Nakon otvaranja filijala u Podgorici, Cetinju, Nikšiću, Baru, Budvi, Kotoru, Herceg Novom i Ulcinju, Lovćen banka AD Podgorica nastavlja ulaganje u širenje poslovne mreže, otvaranjem filijale u Tivtu. Svečano otvaranje 10. po redu filijale je održano u petak, 31. maja u 20 časova. Sledeći misiju Lovćen banke i zacrtane ciljeve, kao i veoma pažljivo prateći i osluškujući potrebe klijenata, osjetili smo da je došlo vrijeme da našu mrežu filijala zaokružimo upravo u Tivtu. Mi smo tu kao banka koja je prepoznala sve one dobre ideje i u mnogim drugim destinacijama. Znamo da ih u Tivtu ima zaista mnogo i znamo da podrška jedino bankarskog sektora može u stvarnosti i realnosti da ih oživi. Mi smo tu da to i uradimo kao što smo radili do sada. Naravno, i prije samog dolaska u Tivat, mi smo tu prisutni od samog početka. Sa ponosom i velikim zadovoljstvom večeras možemo reći i konstatovati da smo vjerovali u one projekte koji su bili kapitalni i danas se pokazalo da su najznačajniji među najznačajnijim u Crnoj Gori. Projekat Luštice. Kada je bilo skepticizma, da li je to preveliki zalogaj za ovu opštinu, za Crnu Goru uopšte, mi smo od prvog momenta bili strateški partner i nastavit ćemo do samog završetka ovog kapitalnog projekta. Dragi Tivčani, ljudi od biznisa i dobrih ideja, budite sigurni, dobili ste valjanog i pouzdanog partnera koji polako postaje značajan činilac bankarskog sektora u Crnoj Gori, ali samim tim i banka koja donosi novu vrijednost i kreira dodatu vrijednost i samim tim poboljšava sveukupni ambijent naše zemlje. Nova filijala u Tivtu se nalazi u ulici Luke Tomanovića, broj 8, i klijentima će biti na usluzi radnim danima od 8 do 16 časova i subotom od 8 do 13 časova. Lovćen banka, kao što je rekao moj prethodnik, jeste strateški investitor. To daje samo jedan rezultat, da Tivat postaje još bolja, još kvalitetnija i atraktivnija turistička destinacija. U ovako atraktivnoj turističkoj destinaciji gdje smo okruženi strateškim investitorima, jedan je cilj veoma dostižan, ali u jednu ruku i nedostižan, a to je ostvariti konkurentsku prednost. Lovćen banka to ima. Iz jednog prostog razloga što, kao što je rekao moj prethodnik, a ja da se nadovežem, 5 godina egzistira ova banka. To znači da ima povjerenje. Povjerenje građana, povjerenje preduzetnika, povjerenje pravnih lica. Na svečanom koktelu uručena je i donacija od 1000 eura za liječenje dječaka Nikole Drmića, čime se banka pridružila akciji prikupljanja sredstava kako bi se realizovala planirana operacija u Istanbulu. Mi smo ovdje jer slijedimo potrebe naših klijenata. To je naš posao. Sa ovom filijalom na neki način mi zaokružujemo naše prisustvo ovdje na jugu zemlje. Naše sljedeće adrese bit će na Šeru Crne Gore, jer razvoja nema bez razvoja i Šera i Juga. Lovćen banka AD Podgorica počela je sa radom 25. avgusta 2014. godine i ove godine će obilježiti jubilej 5 godina rada na crnogorskom bankarskom tržištu. Banku su osnovali domaći poslovni ljudi i naučni radnici zajedno sa njemačkim državnim investiciono-razvojnim fondom KfW Grupa, jednom od najvećih evropskih razvojnih institucija.